počinju vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa ministrom spoljnih i evropskih poslova Slovačke Jurajom Blanarom, sa kojim je razgovarao o sveukupnim odnosima dve tradicionalno bliske i prijateljske zemlje, unapređenju ekonomske saradnje i o autonomnoj pokrajini Kosovo i Metohija. Dodao je da je sa Blanarom razgovarao i o predstojećem trilateralnom samitu Slovačke, Srbije i Mađarske na temu borbe protiv ilegalnih migracija i da su se saglasili da je potrebno koordinisano suprotstavljanje globalnim bezbednosnim izazovima. U fabrici Sloboda u Čačku jutros u 8 sati došlo je do tehnološke eksplozije na liniji laboracije artiljerijskih košuljica i u tom akcidentu povređena su dva radnika kojima je odmah ukazana medicinska pomoć, saopštila je kompanija Sloboda AD. Kako je navedeno, jedan radnik je nakon pregleda otpušten na kućno lečenje, dok je drugi povređeni radnik koji je u stabilnom zdravstvenom stanju zadržan na bolničkom lečenju. Rukovodstvo kompanije uzima sve potrebne mere u cilju nastavka proizvodnog procesa, dodaje se u saopštenju. Potpredsjednik vlade i ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić izjavio je da su pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Službe za borbu protiv organizovanog kriminala u saradnji sa Javnim tužilaštvom za organizovani kriminal, Ministarstvom zdravlja, Ministarstvom financija, Poreskom upravom, Europolom, Eurojustom i policijama Republike Rumunije, Republike Finske i Republike Estonije u okviru međunarodne policijske akcije pod nazivom Santa od aprila do sredine oktobra ove godine na teritoriji Srbije uhapsili ukupno 20 osoba, od kojih je 10 uhapšeno juče zbog postojanja osnova sumnje da su izvršile krivična dela, udruživanje radi vršenja krivičnih dela, neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga, pranje novca i nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije raspisalo je konkurs za upis 1500 polaznika u Centar za osnovnu policijsku obuku u Sremskoj Kamenici na stručno osposobljavanje poslova uniformisanog policijskog službenika za potrebe svih 27 policijskih uprava u Srbiji. Zainteresovani građani između 18 i 30 godina koji ispunjavaju uslove predviđene konkursom mogu se prijaviti do 6. novembra ove godine u policijskim stanicama po mestu prebivališta. Uslovi konkursa, način podnošenja prijave na konkurs, potrebna dokumentacija i postupak izbora kandidata mogu se naći na sajtu Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije i na sajtu Centra za osnovnu policijsku obuku u Sremskoj Kamenici. Petar Priljev iz Golubinaca je beba iz blizanačke trudnoće, rođen u 25. nedelji sa svega 810 grama. Kao posledice moždanog krvarenja sa samo 2,5 meseca, dijagnostikovane su mu dve dijagnoze – cerebralna paraliza i epilepsija. Na humanitarnoj žurci koja je juče organizovana u Staroj Pazovi za ovog šestogodišnjaka prikupljeno je oko 430.000 dinara. Svim dobrim ljudima koji su inicirali i podržali događaj, neizmerno je zahvalna Petrova majka Savka Tišma, koja iako samohrana bori se hrabro za bolje sutra svog sina. Sredstva su za lečenje, porodici konstantno potrebna. Ako ste u mogućnosti, pošaljite SMS poruku sadržine 1007 na 3030 ili uplatite sredstva na njihove račune. Dinarski 160 60 85 66 3950, a devizni 160 60 85 72 3217. Sinoć je u Inđiji održana zonska smotra likovnog stvaralaštva Srema na kojoj se našao 71 rad amatera iz 5 sremskih opština, a među njima je učestvovalo i 22 autora iz likovnih udruženja Staropazovačke opštine. Selekciju radova za pokrajinsku smotru, koja će 10. novembra biti održana u Novom Bečeju, napravili su istoričar umetnosti Mile Ignjatović i sekretar Saveza umetničkog stvaralaštva amatera Vojvodine Savo Mučibabić. Među 40 umetnika iz
Srema koji će učestvovati na pokrajinskoj smotri, 13 je iz Staropazovačke opštine i to 10 slikara i sva tri vajara koja su učestvovala na opštinskoj smotri. U Narodnoj biblioteci Dositej Obradović u Staroj Pazovi sinoć je svoje stihove i zbirku poezije pod nazivom Krajina zove predstavio Rade Knežević, pesnik koji sad živi u Sirigu, gde je izbegao iz Drvara 1995. godine. Od tada je izdao 8 knjiga, 7 zbirki krajiških pesama i jedan roman o ratu u Krajini i Republici Srpskoj. Također piše pesme za krajiške grupe. Pisanjem se bavi još od mladosti, a knjiga Krajina zove, u kojoj je najviše rodoljubivih i deo ljubavnih pesama, iz štampe je izašla prošle godine. U ime domaćina publiku je pozdravila direktorka Ljiljana Sekimić, naglasivši koliko je bitna kultura sećanja. Autora je predstavila bibliotekarka Marija Vučković, dok je o njegovom stvaralaštvu govorio Momčilo Karanović, pisac predgovora, Kneževićev prijatelj i umetnički rukovodilac izvorne grupe Jarački jarani. Ova grupa koja neguje krajiške pesme svojim je nastupom doprinela poetskoj večeri posvećenoj sećanju na krajeve o kojima Knežević piše. U BIK Pazova centru ovog vikenda 19. i 20. oktobra organizuje se bazar domaćih proizvoda i rukotvorina. Posetioci će imati priliku da uživaju u bogatoj ponudi domaćih specijaliteta i unikatnih ručno rađenih predmeta koji su pripremljeni s mnogo pažnje i ljubavi. Ovaj događaj je idealna prilika da podržite lokalne proizvođače i otkrijete čari autentičnih domaćih proizvoda. Ne propustite priliku da uživate u domaćim ukusima i rukotvorinama ovog vikenda od 10 do 21 čas. U okviru četvrtog kola druge muške lige Srbije, košarkaši Dunava u narednom kolu gostuju ekipi Hercegovca u Gajdobri. Obe ekipe u ovaj susret ulaze sa skorom od 2 pobede i jednim porazom, kao i sa pobedama u posljednjem kolu. Hercegovac nad ekipom Klika u Arilju, a Alasi nakon pobede nad Zrenjaninskim Proleterom. Biće ovo pravi test za košarkaše Dunava, s obzirom na to da ekipa Hercegovca slovi za jednu od glavnih favorita. Utakmica Hercegovac-Dunav igra se u subotu 19. oktobra od 18 časova u Gajdobri. Ovog vikenda igraju se fudbalske utakmice 10. kola. U okviru Srpske lige Grupa Vojvodina, Podunavac sutra gostuje u Inđiji, gde će igrati sa Železničarom. Omladinac u nedelju u 11. dočekuje Bečej 1918. U okviru Vojvođanske lige Grupa Jug, Radnički u subotu dočekuje ekipu iz Kovilja, dok će Dunav gostovati u Beški, gde će snagu odmeriti sa Hajdukom. U nedelju u Golubincima igraće se opštinski derbi. Jadrana će ugostiti ekipu Jedinstva. U okviru Sremske lige, Sremac u nedelju igra na svom terenu protiv Podrinja iz Mačvanske Mitrovice. Utakmice počinju u 15 časova. Sutra jutro hladno, ponegde sa slabim prizemnim mrazem, a tokom dana malo do umereno oblačno. Najniža temperatura 6, a najviša 17 stepeni. Toliko u vestima. Hvala na pažnji i prijatan vikend.